Kantonalno tužilaštvo Srednjobosanskog kantona još uvijek nije odgovorilo na naš upit da li se vodi istraga u slučaju aktuelnog direktora Federalne razvojne banke Salke Selmana, a navodno za počinjeni privredni kriminal. O ovom očito pouzdanom kadroviku SDA govorili smo u prošli petak. O njegovim u najmanju ruku sumnjivim načinima bogaćenja. U međuvremenu, dok čekamo na odgovor tamošnjeg tužilaštva, evo novih detalja iz briljantne poslovne karijere ovog bivšeg premijera SBK. U jednoj banci nepopularan jer ne vraća dug, u drugoj je gospodin Selman VIP klijent. Ovo po zakonu ne može. Priča Kenana Ćosića. Očito fiktivna firma Minivat, sudeći po tome kako joj izgleda prijavljena adresa sjedišta, a koja je u vlasništvu Salke Selmana, kojoj je usput rečeno djelatnost proizvodnja električne energije i izgradnja mini hidroelektrana, o čemu smo izvještavali prije 7 dana, sve su prilike nije jedini dokaz kriminalnih aktivnosti Selmana, o kojima bruji Srednja Bosna i njegov rodni travnik. Naime, aktuelni direktor Razvojne banke Federacije Salko Selman, 6. jula 2006. godine u tadašnjoj Volksbanci, danas Sber, digao je kredit od 126.602 konvertibilne marke. Datum otplate trebao je biti januar 2014. godine. Selman je uplatio samo oko 21.000, no nije više od 105.000 maraka glavnice i više od 43.000 kamata. Zbog neplaćanja mjesečnih rata, kako se jasno vidi iz izvoda u Centralnoj banci, kreditni rejting aktuelnog direktora Razvojne banke pao je u E grupu, popularno nazvanu smeće, a koja bi trebala značiti da je banka pokrenula proceduru prinudne naplate sudskim putem. Kada je u pitanju takva jedna kategorija kredita, ona je vrlo jasno i precizno regulirana pod zakonskim aktima Agencije za bankarstvo, u ovom slučaju Agencije za bankarstvo Federacije BiH. To su krediti i klijenti za koje ne postoji vjerovatnoća da će se moći naplatiti ono što je potraživanje banke. Tako da u tom smislu to zovemo kao lošim kreditima ili NPL-om. Ipak, to Selmana nije spriječilo da sa smećem od kreditnog rejtinga podigne još jedan kredit, čak veći od prvog, u iznosu glavnice od 182.000 maraka. Kredit mu je 27. januara 2010. godine odobrila BBI banka. Da nismo u krivu, te da je gotovo nemoguće da fizičko lice dobije ogromna kreditna sredstva, iako već po istom osnovu duguje više od 100.000 maraka, uvjerili smo se kod stručnjaka iz svijeta kredita i bankarstva. Ukoliko je slučaj dakle da je kredit u E kategoriji po prvom zaduženju zbog neozbiljnosti i neodgovornosti klijenta ili bilo koji drugi razloga, u tom slučaju naravno druga banka bi morala biti vrlo oprezna i ne bi vjerovatno odobrila kredit. Za drugi kredit Selman redovno mjesečno izdvaja više od 2200 maraka. Igra s kreditima i bankama nije jedina nejasnoća. Naime, ukupna opterećenja po ova dva kredita su gotovo 4000 maraka mjesečno, što je gotovo duplo u odnosu na njegova tadašnja mjesečna primanja, prikazana u imovinskom kartonu, a koja su u prosjeku bila ispod 2500 maraka. Da postoji mogućnost da se radi o malverzacijama, pokazuje ponovo imovinski karton. Niti jedan od navedenih kredita Selman nije prikazao. No Selmanove kredite prikazao je u imovinskom kartonu njegov žirant, nekadašnji predsjednik opštinskog odbora SDA Travnik, a danas delegat te stranke u Federalnom domu naroda Refik Poparić. Ni sa sudužnicima ovdje nije kraj. Zanimljivo je da je Selman, pored svojih kredita i nevraćanja jednog od njih, uspio biti žirant za dva kredita. Jedan u Sparkasse banci s mjesečnom ratom od 152 marke, a drugi u Unikredit banci sa ratom od 340 maraka. Još zanimljivije je to da je Selmanova supruga Zlata uspjela postati sudužnik suprugu Salki za kredit s mjesečnom ratom od 1100 maraka, iako je penzioner i prima penziju od oko 300 maraka, a što je vidljivo iz njenog imovinskog kartona. Nejasno je ali i posao za istražne organe da se utvrde mnoge nelogičnosti, među kojima i kako je Zlata Selman mogla postati sudužnik kredita s mjesečnom ratom 4 puta većom od njene mjesečne penzije.